Subvencija za samozapošljavanje dodeljuje se nezaposlenim licima sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Sadu radi ostvarivanja nekog oblika preduzetništva, kao i za osnivanje privrednog društva ukoliko osnivač zasniva u njemu radni odnos. Subvencija za samozapošljavanje nezaposlenih lica dodeljuje se u jednokratnom iznosu od 250.000 dinara do 400.000 dinara u zavisnosti od novoregistrovane delatnosti i visine opravdanih troškova i ulaganja iskazanih u biznis planu. Nezaposleno lice koje ostvari pravo na subvenciju za samozapošljavanje u obavezi je da obavlja registrovanu delatnost najmanje 12 meseci. Ukupan iznos sredstava izdvojen za ovaj konkurs je 30 miliona dinara. Zahtev sa biznis planom i pratećom dokumentacijom u dva primjerka podnosi se Gradskoj upravi za privredu putem pošte ili lično, a javni poziv će biti otvoren do 17. septembra.